Za 10 godina u 3 zemlje ubijeno je nekoliko redakcija. Najveći deo njih ubijeno je na ratištima. Prvi koji je ubijen u Vukovaru 1991. je Milan Žegarac, novinar Večernjih novosti. Samo nekoliko meseci kasnije na Baniji izrešetana je ekipa šabačkog dopisništva RTS-a. Ni u jednom, ni u drugom slučaju nije bilo ozbiljne istrage. Objavljivanje dosijeja sadrži našu nameru da podstaknemo nadležne na vođenje istraga, pronalaženje odgovornih i njihovo kažnjavanje. Prema podacima do kojih je došao UNS, u Srbiji je ubijeno 39 novinara. Kolege iz Bosne svedoče da je u toj zemlji ubijeno 52 izveštača, a u Hrvatskoj 14. Stradanje novinara tokom poslednjeg rata istražuje Tužilaštvo za ratne zločine. Tužilaštvo za ratne zločine su na osnovu predmeta u kojima tužilaštvo postupa, ratni zločina protiv civilnog stanovništva, istraživana i ubistva novinara. Ubistva, nestanci i način na koji su poginuli. Ubistvima novinara u Srbiji bavi se i Komisija za istinu o ubistvima novinara. Predsednik komisije Veran Matić kaže da do skora nije bilo ozbiljnog rada na pokušaju da se reše ubistva novinara. Niko to drugi neće uraditi ako mi iz profesije ne budemo to pritiskali i držali pažnju. Verujte, porodicama je najteže i nekako s jedne strane mi to moramo da uradimo zbog naše profesije, s druge strane zbog elementarne pravde. Tako da, ja mislim da je veoma važno držati pažnju nad ovim slučajima i moramo se ozbiljno udružiti. Matić upozorava i da je neophodno povezivanje u istrazi svih relevantnih institucija, jer, kako kaže, istrage se ne mogu voditi zasebno samo u okviru policije ili samo ubija.